Pehar, beogradski pobednik za najbolju takmičarku puškom, otišao je u ruke mlade staropazovčanke Aleksandre Havran, koja je zablistala u takmičenju dama puškom. U okviru dvodnevnog internacionalnog takmičenja u Novom Beogradu, 17-godišnja gimnazijalka u subotu je osvojila zlato u juniorskoj, a u nedelju zlatnu medalju u seniorskoj konkurenciji. Ja sam veoma zadovoljna svojim pucanjem i u subotu i u nedelju. Pucala sam 627,5 krugova, također i u nedelju isto za 0,1 manje, 627,4, ali to je to i veoma sam zadovoljna svim rezultatima. Aleksandra Havran je zvanično peta juniorka Evrope, a ovo je njen najveći uspjeh u seniorskoj kategoriji do sada i to u ozbiljnoj konkurenciji, kaže njen trener Saša Iker, jer je na ovogodišnjem turniru Grand Prix Beograda bilo 270 strelaca iz 11 zemalja. Godine stoje iza nas, radimo ozbiljno. Aleksandra je već, da kažem, posle prve godine pokazala veliki talenat i već u drugoj godini se borila za reprezentaciju Srbije. Radili smo koliko na tehnici, toliko i na psihološkoj pripremi i iznela je ovaj turnir veoma, veoma ozbiljno. Treninzi su svakodnevni, a vikendi donose takmičenja sa kojih se Aleksandra vraća sa medaljama. Želja mi je za sada da osvojim evropsku medalju, sada na evropskom, i to mi je cilj i želja za sada. Bitno je usavršiti tehniku, pri čemu je od izuzetne važnosti stav, disanje, nišanjenje, okidanje, ali i psihička priprema, naglasio je trener, a Aleksandra je jedna od najtalentovanijih između 30 članova streljačke družine Jedinstvo u Staroj Pazovi.